Jugo od komšije džabe. U nagradnoj igri Luki Komerca i Ukusa od 1. aprila do 31. maja. Sakupiti fiskalne račune u vrednosti 500 dinara od proizvoda kupljenih u prodavnicama Luki i Ukus ili 10 bar kodova sa bilo kog Luki proizvoda. Sve to staviti u Luki kovertu i ubaciti u Luki kutiju. Pored Juga očekuje vas i 5 letovanja na Zlatiboru, 5 letovanja na Lepenskom viru, televizor, frižider, 5 muzičkih linija, 5 usisivača, 5 miksera i 5 pegli. Izvlačenje nagrada 3. juna. Luki, vaš komšija.